Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro vam veče. Pratite IC Sport. A reprezentacija Bosne i Hercegovine će sutra na Bilnom polju u Zenici u 20 sati i 45 minuta odigrati prijateljsku utakmicu sa selekcijom Luksemburga. Reprezentacija Bosne i Hercegovine se do sada sa Luksemburgom sastajala 6 puta i svakog meča je izlazila kao pobjednik. 4 utakmice su bile kvalifikacione, a 2 prijateljske. Zmajevi su u petak na istom stadionu igrali protiv Gruzije i doživjeli neočekivani poraz sa 1-0. Bosansko-hercegovačka selekcija je trenutno u seriji od 4 uzastopna poraza, što se dugo vremena nije desilo. Priliku da se prekine ova serija naš tim će imati već sutra u okršaju protiv Luksemburga. Fudbalski premijer ligaši odmarali su zbog utakmica reprezentacije Bosne i Hercegovine, ali se igralo redovno 19. kolo Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Na 8 utakmica postignuto je 14 golova. U 5 susreta slavili su domaćini. 2 su završene neriješenim rezultatom, dok je jedinu gostujuću pobjedu ostvario Travnik u Tomislavgradu. Rudar je golovima Dženana Kišića i Adija Bešića savladao Vi Simbau. Gošk je poražen u Bihaću od Jedinstva, dok je lider Igman odigrao 1-1 protiv Budućnosti iz Banovića. Tim iz Konjica je na prvoj poziciji sa 41 bodom. Prate ga Gošk i Tošk. Rudar je na 9. mjestu sa 27 bodova. U narednom kolu će gostovati u Gradačicu kod Zvijezde. Rudar je u 19. kolu Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine ugostio Vis Simbau, ekipu koja mu je u prvom dijelu šampionata nanijela težak poraz, rezultatom 4-0. Bila je ovo svakako prilika da se eventualnim trijumfom revanširaju za taj poraz, ali upišu vrijedna 3 boda koja će ih ostaviti u sredini tabele. Rudar je u 2 kola proljetnog dijela sezone upisao po pobjedu i poraz, slavio je protiv Bratstva sa 3-0, a potom istim rezultatom poražen na gostovanju u Banovićima. Gosti su već u drugoj minuti imali dobru priliku da povedu. S desne strane loptu u 16-terac ubacuje El Harun Hrnić, ali je u petercu Rudara ne uspjeva zahvatiti Budimir Šarčević. Rudar je u prvom poluvremenu imao 2 prilike i obje je iskoristio. Domaći fudbaleri su prvu pravu priliku na utakmici pretvorili u pogodak. Igrala se 10. minuta. Poslije kornera sa lijeve strane, fudbaleri Visa su nakratko otklonili opasnost. Ali do lopte dolazi Dženan Kišić i sa 16 metara postiže prelijep gol za 1-0. U 22. minuti domaći postižu i drugi gol i rješavaju pitanje pobjednika. Nakon centar šuta sa desne strane odbrana gostiju je zaboravila Nadija Bešića, čiji udarac glavom na kraju završava u mreži Tina Šarkanja za konačnih 2-0. U drugom poluvremenu gledali smo miran meč bez nekih velikih prilika, jer je Rudar imao sigurno vodstvo i nije želio prepuštati ništa slučaju, dok su gosti bili u većini pokušaja nemoćni. Najbolju priliku imali su u 86. minuti preko rezerviste Ermana Spahića, ali njegov šut sa 13 metara odlazi preko gola Tarika Abdulahovića. Rudar je mirnom i sigurnom igrom priveo meč kraju i upisao veoma bitnu pobjedu. Sada je na 8. poziciji sa 27 bodova, a u narednom kolu ga očekuje gostovanje kod Zvijezde. Rezultati 19. kola Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine. Gradina Zvijezda 3-1, Tošk Mladost Doboj Kakanj 1-0, Rudar Kakanj Vis Simbau 2-0, Jedinstvo Gošk 2-1, Oraš je Bratstvo Gračanica 1-0, Radnik Hadžić i Goražde 0-0, Tomislav Travnik 0-1, Igman Budućnost Banovići 1-1. Vodi Igman 41 bod, na 2. mjestu je Gošk 39 bodova, 3. Tošk 38, 4. je Budućnost iz Banovića 32 boda, 5. Bratstvo 30, 6. Gradina 29, koliko ima i Oraš je na 7. poziciji, 8. je Goražde 27, isto bodova ima i Rudar iz Kaknja na 9. poziciji, 10. Radnik Hadžići 24 boda, 11. Zvijezda 21,
12 Jedinstvo, 18 bodova. Po 17 imaju Travnik i Mladost Doboj Kakanj. 15 je Vis Simbau, 15 bodova. I 16 Tomislav, 12. U 20. kolu se sastaju Budućnost Banović i Orašje, Bratstvo Jedinstvo, Goražde Tošk, Mladost Doboj Kakanj Gradina, Gošk Tomislav, Travnik Radnik Hadžići, Zvijezda Rudar Kakanj i Vis Simbau Igman. Odbojkaši Kaknja 78 uspjeli su da pobjede Sarajevsku Bosnu u trećem meču četvrtfinala play-offa. Kakanj je dobio svoj drugi duel u seriji i obezbijedio nastavak borbe za finale. Kakanjci su pobjedili u prvom meču sa 3-0, pa je onda protivnik uzvratio na svom terenu i slavio sa 3-2, te tako obezbijedio majstoricu. U trećem susretu do pobjede je stigao Kakanj 78 i to ubjedljivo 25-21, 25-14 i 25-16. I na taj način je opravdao ulogu favorita koja mu je dodijeljena kada je ligaški dio završio na drugoj poziciji. Kakanj 78 će u polufinalu igrati sa borcem iz Banje Luke, koji je također majstoricom izborio plasman među četiri najbolje ekipe. Prednost domaćeg terena i u polufinalnoj seriji ima tim Almira Ganovića. Najbolji kada je najteže i najvažnije bili su odbojkaši Kaknja 78, koji su odlučujućoj utakmici četvrtfinala play-offa uspjeli da pobjede Bosnu iz Sarajeva i obezbijede mjesto u polufinalu. Poslije poraza u Sarajevu uspjeli su da se izdignu, pokažu pravu reakciju i slave na domaćem parketu. Za razliku od druge utakmice, Kakanjci su ovaj put imali pravi odgovor na sve izazove i ostvarili plasman među četiri najbolje ekipe u Bosni i Hercegovini, gdje im je objektivno i mjesto. Gosti iz Sarajeva su u prvom setu pružali djelimično dostojan otpor, ali nisu uspjeli da poremete sigurnu igru Kaknja 78. Izjednačena borba u prvom setu je trajala samo do rezultata 4-4 i onda slijedi dominacija domaćeg tima. Stigao je do 12-6. U nastavku je održavao tu razliku za mirnu završnicu uvodnog dijela igre. Napad je funkcionisao odlično. Gosti su istina u finišu seta uspjeli malo da smanje prednost, ali to nije previše zabrinulo igrače Kaknja 78, koji su ovaj set riješili sa 25-21. Drugi je već bio puno lakši za domaćina, koji je ostvario neuhvatljivih 15-5 i goste ostavlja na kraju tog seta na samo 14 poena. Vrlo sličan razvoj situacije je bio i u trećem setu. Odbojkaši Kaknja 78 gostima iz Sarajeva nisu ostavili ni milimetra prostora za eventualno odugovlačenje utakmice. Dominacija od početka do kraja mogla je značiti samo potvrdu plasmana u polufinale doigravanja. Najbolji igrač utakmice bio je Edin Mehić sa 17 poena. Na drugoj strani Amar Fat i Sanjin Bezdrob su osvojili po 7 poena. Spremili smo se mi za ovu utakmicu poslije onog poraza, smirili smo nekako strasti i pokušali da iskoristimo sve njihove slabosti. Ali u samom pripremanju ekipe za ovu utakmicu smo, bukvalno sam išao na taj neki psihološki moment i motiv, da budemo skupa, da budemo zajedno. Prije svega što nam Tadić je izostao večeras radi poslova i to i ti stvari, isto stvar koja nam ne ide nikako u prilog, odnosno u to smo ušli na neki način i primorani prije svega što nemaš dovoljan fond igrača. I onda ovako kad se desi situacija u najvažnijoj možda utakmici u sezoni, neću reći da nismo pogodili na pravi način, osvojili smo mi drugo mjesto u ligi, plasirali smo se na neki način, izborili smo i Evropu, naravno ako je budemo željeli igrati, tako da smo mi s tim stvarima sasvim pristojno pogodili. Međutim, u ovim momentima nam fali igrača i ja kažem, zbog toga bih čestitao prije svega momcima na ovakvom angažovanju i na dobroj utakmici prije svega. Znači, tako smo zrelo odigrali, taktički fino pripremili utakmicu. Aydin je odradio sjajan zadatak, je odradio na mjestu Tadića. Ali eto, ja kažem opet, najgori je problem to što Aydin ne može na gostujuća utakmice, skoro nijedno ne može da ide radi svoje obaveze. Znači, to nas remeti konstantno i zaista je lijepo bilo večeras vidjeti da dišu zaista skupa i da se borimo svi zajedno i da smo svi svjesni bili da nam je ovo meč lopta utakmica za prolaz u polufinale. Odbojkaši Kaknja 78 su preskočili prvu prepreku u play-offu i rezervisali kartu za polufinale. Za korak dalje i plasman u finale borit će se protiv borca iz Banje Luke, koji je u četvrtfinalu bio bolji od Ljubinja. Drugi polufinalni par čine Mladost i Domaljevac. Ovo je pokazatelj, naša utakmica u Sarajevu koju smo izgubili tu noć, tri ekipe su ove koje su imale jednu pobjedu, svi su u majstoricu ušli.
To je pokazatelj koliko su približne ekipe, odnosno koliko je jedan taj važan, iskusan ili dobar neki igrač u nekoj ekipi koji u datom momentu je tu. Mi smo domaćini prvu utakmicu protiv Borca, druga je gore, eventualno treća je opet kući. Poznajemo isto dobru ekipu Borca, odigrali smo teške utakmice sa njima i kući jednu porazu 3-0, znači pokazali su da nas mogu dobiti kući ovdje 3-0, gdje smo dobro odigrali utakmicu, najgore je kad dobro odigraš utakmicu, a izgubiš 3-0. Znači, ono, pružili smo ruku i svaka čast, ali sasvim sigurno da ćemo se pripremiti, kažem, nadam se da ćemo biti kompletni, da neće biti nekih ispada i da ćemo se maksimalno ozbiljno i dobro pripremiti za ekipu Borca. Kuglaši Posušja su kolo prije kraja osigurali titulu prvaka Bosne i Hercegovine. U pretposljednjem kolu savladali su Zrinski iz Ljubača sa 6-2 i tako u oči posljednje kola imaju nedostižnih 6 bodova viška u odnosu na drugoplasirani Rudar, koji je u ovom kolu poražen na gostovanju kod Minerala. Bilo je 5-3. Poene za Rudar su osvojili Nermin Hrustemović, Dinko Dundić i Muamer Bešić, koji je sa 611 oborenih čunjeva bio i najbolji igrač utakmice. I pored poraza, tim Mensura Bajtarevića je ostao na drugom mjestu. Rezultati 21. kola Premier lige Bosne i Hercegovine u Kuglanju. Zrinski Ljubače Posušje 2-6. Sloboda Željezničar 7-1, Adare Vita 4-4, Posavina Tomislav 5-3, Zrinski Mostar Borac Banja Luka 1-7, Mineral Rudar Kakanj 5-3. Vodi Posušje 54 boda. Posušaci su kolo prije kraja osigurali titulu prvaka naše zemlje. Rudar Kakanj i Sloboda imaju po 48 bodova. Četvrti je Borac, 46 bodova, koliko ima i peta Ada. Šesti Mineral, 27 bodova. Sedma Revita, 25. Osmi Željezničar, 22. Deveti Zrinski Ljubače, 19. Deseta Posavina, 18 bodova. 11. Zrinski Mostar, 12. I 12. Tomislav, 10. U posljednjem 22. kolu se sastaju Posušje Posavina, Tomislav Sloboda, Borac Ada, Revita Zrinski Ljubače, Rudar Kakanj Zrinski Mostar i Željezničar Mineral. Košarkaši Kaknja su u posljednjoj utakmici u ovoj sezoni na domaćem parketu savladali Brčko Distrikt ubjedljivim rezultatom 85-66. Najefikasniji igrač utakmice bio je kapiten domaćeg tima Aldin Mufrizović sa 28 poena. Kod gostiju se istakao Igor Stevanović sa 19 poena. Na kraju treba reći da su košarkaši Kaknja prvenstvo završili kao sedmoplasirani tim na tabeli. Utakmica između košarkaškog kluba Kakanj i košarkaškog kluba Brčko igrala se za konačan plasman na tabeli A1 lige. Obzirom da su i jedna i druga ekipa dijelile sedmo mjesto na tabeli, našli su se u situaciji da odigraju dvije utakmice kako bi se riješila dilema koji će tim na kraju sezone zauzeti sedmo mjesto na tabeli. U prvom susretu Kakanjci su izgubili u Brčkom, te im je samim tim u ovoj utakmici bila neophodna pobjeda od najmanje 13 poena razlike, što su na kraju i ostvarili pobjedom od 19 poena razlike. Izabranici Mirne Saganića prvu četvrtinu dobili su 20-14. Iako su kakanjski košarkaši u drugom periodu imali vodstvo od 12 poena, gosti se nisu predavali te su čak u nekoliko navrata i vodili. Ipak na odmor se otišlo pri vodstvu Kaknja 42-38. U nastavku utakmice domaći su nastojali prelomiti utakmicu, ali gostujući košarkaši su igrali rasterećeno i uspijevali su držati rezultatski priključak. Treća četvrtina završena je 62-56 za Kakanj. Posljednjih 10 minuta utakmice kakanjski košarkaši su odigrali jako dobro te su rutinski priveli susret kraju ostvarivši pobjedu rezultatom 85-66 i tako sezonu okončali trijumfom što je dovoljno za sedmo mjesto na tabeli A1 lige. Otvoreni tekvando kup Bosne i Hercegovine održan je u areni hotela Hills, a najuspješnijim su se pokazali takmičari tekvando kluba Novi Grad Sarajevo. Nastupilo je 500 takmičara iz 4 države. Tekvando klub Nur je uzeo učešće sa 9 takmičara, koji su osvojili 7 medalja. 3 zlatne, 3 srebrene i 1 bronzanu. Zlatne medalje su osvojili Alek Kosar, Eldar Čolak i Lejan Kobelica. Srebrene medalje su osvojili Adna Berbić, Anida Mioć
i Đena Delić. Bronzanu medalju je osvojila Almira Zahirović. Bez plasmana su ostali Alajbegović Kanita i Danin Kobilica. U Varešu je održano otvoreno prvenstvo tradicionalnog karatea, čiji je organizator bio Karate klub Vareš. Na turniru je učestvovalo 9 klubova i preko 120 takmičara iz Bosne i Hercegovine. Nastupio je i Karate klub Saki Bitić sa 8 takmičara, koji su osvojili 3 bronzane, 3 srebrene i 5 zlatnih medalja. Bronzane medalje su osvojili Lamija Islamović, Suad Čobo i Ilmihana Husagić. Srebrene medalje osvojili su Esad Škulj, Lamija Islamović i Nadija Dedić, Amina Haračić i Hana Kičo ekipno. Zlatne medalje osvojili su Hana Kičo, Iman Islamović, Nadija Dedić, Amina Haračić, te Husagić Ilmihana, Suad Čobo i Esad Škulj, mix team ekipno. Memorialni judo turnir Vinko Šamarlić, jubilarni 30. po redu proteklog vikenda, održao se u sportskoj dvorani Amel Bečković u Vogošći. Takmičenje koje se održava u čast velikog sportiste i heroja odbrane Sarajeva i ove godine okupilo je mlade uzrasta od 6 do 18 godina iz cijelog regiona. Nastupilo je preko 300 takmičara iz 23 kluba iz Crne Gore, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Učešće je uzeo i judo klub Kakanj sa 4 takmičara koji su u veoma jakoj konkurenciji osvojili po jednu zlatnu, srebrenu i bronzanu medalju. Zlato je osvojio Ahmed Čatić u kategoriji stariji dječaci minus 73 kg. Nail Goralija se okitio srebrenom medaljom u kategoriji mlađi dječaci minus 55 kg. Bronzanu medalju je osvojio Emin Čatić u kategoriji stariji dječaci minus 50 kg. Amar Kubura je u kategoriji mlađi dječaci osvojio 6. mjesto. I u nastavku emisije govorimo o judo klubu Kakanj. U sklopu redovnih aktivnosti omasovljenja članstva u saradnji sa upravom osnovne škole Arnauti, judo klub Kakanj je pokrenuo sekciju u Arnautima. Zainteresovanost je velika. Djeca su redovna na treninzima, upijaju znanje i spremaju se za prva takmičenja. Prije jedno mjesec dana smo krenuli s tim aktivnostima. Kao što vidite, veliki broj zainteresovane djece i na naše zadovoljstvo i na zadovoljstvo uprave škole. U svakom slučaju mi se nadamo da će ova sekcija uspjeti da ostane. Uslovi su malo specifični, udaljenost ove lokacije, dolaska na treninge i to. Međutim, entuzijazam našeg trenera, posebno Zikreta Hasanice i ostale uprave kluba će pokazati vrijeme da li je to opravdano ili ne. Mislim da ćemo u ovome izdržati. Do sad smo pokušavali sa taekwondom, karateom i drugim sportovima, međutim nije odziv bio ovoliki. Posebno u današnje vrijeme kad su učenici non stop na internet mrežama, vrlo je važno da se bavi sportom. Srećom, na selu se još dosta djece rađa. Nažalost, mnogi iz sela popunjavaju druge škole, ali nadam se da će se vratiti. Pozivam sve one učenike koji su do sad nisu odazvali da se uključe u judo klub Kakanj, jer sport je važan za njihov fizički i psihički razvoj. Živjet će zdravije, bit će zdraviji i fizički i psihički. Kako vrijeme odmiče, broj zainteresovane djece je veći u ovoj sekciji posebno. Vidi se da je zainteresovani ovi što su prvi počeli, vidi se na njima napredak određeni. Treba će vremena, pošto je za ovo područje nepoznat sport, treba će vremena da se to malo uhoda, što bi rekli. Da im malo i njihovu tjelesnu, da kažem, sposobno dignemo malo na viši nivo. Djeca kržljaju vremenom mobiteli, igrice, po kući stalno i pokušavamo to malo vratiti u neke normale. U
radost jeste, ovo je prva sekcija, ja mislim, ovdje u mjesnoj zajednici Arnauti. Ideju je dao moj kolega, gospodin Hasanica Zikret, i on je otvorio ovdje ovu sekciju. Mi inače putujemo, ja dolazim iz Novog Travnika do Kaknja i onda dolazimo ovamo zajedno. Tako da smo evo odlučili da ovdje zaživi judo sport. A ciljna grupa je inače školska omladina, sa njima treba raditi. Oni su masovni i tako. Ovdje nije, u mjesnoj zajednici nije tradicije judo sporta i trebamo mi to sada izgrađivati. Treba raditi sa djecom, dosta su zainteresovani. Dosta su zainteresovani, jedino što ima ovdje problem, nema dovoljno sportske opreme, nema kimona, Hasanica je dovukao strunječu i tako, onda smo nešto, nas dvojice dali kimona svojih i donirali su nam nešto iz judo kluba Sana Sanski most i judo klubu Una Bihać. Tako da snalazimo se. Treba raditi sa djecom i hvala direktoru koji nam je omogućio da možemo raditi sa ovim uzrastom i omogućio nam je također da radimo u školskoj dvorani. A motiv imamo sa djecom uvijek je fino raditi. Sedam godina. Ljubo me to što sam vidio da svako djeca ide, pa sam htio sa sestrom da ide. Sviđa li se ovaj sport? Ja. Danas ti je prvi trening, je li tako? Ja. Hoćeš li nastaviti baviti se judovom? Hoću. Ja sam Salih Arnaut, 9. razred, treniram već mjesec dana kako je došao judo u Arnaute. Pa sviđam se taj sport, nekako te tehnike i to, sviđam se. A ne bio i karate prije, a to mi se nije svidjelo. Ema Karić, 6. razred, idem u osnovnu školu Arnauti. Upisala sam se jer mi je ovo zanimljivo, a i ono, jer sam činila prije ono, i karate i ono slično mi pa zanimljivo i tako. Želim da budem, ono, trudim se i tako to, ono, želim da budem ono, dobra. Ja sam Amar Kubra, treniram judo već godinu dana. Ovo je sport video, zato što zanimljivo radimo i trener nam fino pokaže i eto, tako, zanimljivo da radimo, da se družimo s djecom, što je sekcija otvorio da i mogu i druga djeca da se upišu u sport i to je tu. Evo, sad sam pojela se žuto-bijeli. Jeste bio na nekim takmičenjima? Da, bio sam. Osvojio sam, da, u prvom takmičenju sam osvojio zlatnu medalju. U Sarajevu bio je to državno takmičenje i otvorio, prvo sam osvojio mjesto. Arnaut. 9 godina treniram već 3 sedmice. Džilana Arnaut, treniram 7 dana. Sviđam se najviše ono bacanje, to mi je baš ono zapalo za oko i željela bi puno trenirati jer baš mi se sviđa i da jednog dana postanem ono dobra, najbolje. U svakom slučaju na općini Kakanj postoje određene ideje koje ćemo poslije toga pokušati realizovati u određenim mjesnim zajednicama van grada. Trenutno ima sekcija koja funkcioniše u gradu, ali gledat ćemo da i u ostalim mjestima ponovo pokrenemo ovakve sekcije, da omasovimo naš klub u svakom slučaju. A što se tiče ostalih aktivnosti, završeno nam je federalno prvenstvo, imamo sad državna, kvalifikovali su se naši takmičari, to je već poznato, vjerovatno, onima koji prate ovaj sport. Proteklog vikenda u Kaknju je upriličen turnir u ritmičkoj gimnastici Pirueta Cup.
Turnir je održan u organizaciji kluba ritmičke gimnastike Pirueta Visoko. Na ovom takmičenju je učestvovalo više od 300 takmičarki iz 10 bosansko-hercegovačkih klubova, među kojima su bile i djevojčice iz Kaknja. Njih oko 60. Na trećem Pirueta kupu takmičenju u ritmičkoj gimnastici učestvovalo je više od 300 takmičarki iz 10 BH klubova. Djevojčice različitih uzrasta nastupile su u individualnim i grupnim vježbama. Na ovom takmičenju imamo više od 380 takmičarki iz kategorija A, B, B light, grupne i nacionalne vježbe. Dok je bila korona nismo imali mogućnost da nas bodri publika, ali ovaj put imamo tu. I na ovom takmičenju su došli razni klubovi, neki od njih su Tuzla Sloboda, Olimp, Ritam, Bosna Džim, Visoko i Čelik. Među klubovima koji su uzeli učešće na ovom turniru je i klub ritmičke gimnastike Sloboda iz Tuzli. Predstavnici ovog kluba su ozbiljno shvatili ovo takmičenje, obzirom da su njihove članice nastupile u svim kategorijama. Mi smo danas došli ovdje sa nastupima u grupnim vježbama i individualnim vježbama. Već smo nastupili u grupnim vježbama, imali smo 4 grupne vježbe i osvojili smo zlatne medalje, tako da su djeca otišla jako zadovoljna, a i mi kao trenerice isto tako zadovoljne. Sada evo čekamo počinje nastup individualnih takmičarki i imamo takmičarki u svim kategorijama, od najmlađih koji ima 2015. godište djevojčica pa sve do juniora. Učesnice turnira imale su priliku pokazati svoje umijeće, ali i razmijeniti iskustva te provesti ugodne trenutke. Mi smo ovdje došli da osvojimo medalje i da pokažemo šta sve možemo. Neke mogu osvojiti 12. mjesto, ali opet možemo se potruditi da budemo najbolje. Jesi li nastupila? Da, ja sam nastupala s grupnom vježbom i osvojili smo 1. mjesto, dobili smo i pehar. Ovom događaju prisustvovali su i predstavnici Saveza ritmičke gimnastike Bosne i Hercegovine. Jedan ovakav ambijent, upravo evo, vidite, mi ćemo iskoristiti danas, prevashodno naravno, da popularišemo našu gimnastiku. I ovo je moment, njihov dan, dan djevojčica, kada se oni druže, a ujedno na kraju da uživamo svi u njihovim vještinama. Na kraju treba reći da su djevojčice iz Kaknja u individualnim vježbama ostvarile zapažene rezultate. Medalje su osvojile sljedeće takmičarke: A program Anida Alajbegović, zlatna i srebrna medalja; B program Lana Kulović, zlatna medalja; B light program Hana Velić, zlatna medalja; i Semra Muflizović, bronzana medalja; i nacionalni program Suana Šišić, zlatna medalja. Srebrne medalje osvojile su Anja Srdić, Fatma Hođić, Ajna Murtić, Lejla Delić, Ena Mukladžija i Nerma Muflizović. I na kraju bronzanim medaljama okitile su se Alina Sarač, Sara Kubura i Ajla Kadrić. Bilo bi to sve za večeras, poštovani gledaoci. Budite ponovo s nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.